Uvaženi gledaoci, pratite centralnu informativnu emisiju Srpske radio televizije. U nastavku gledajte. Pravoslavni vjernici slave sabor Presvete Bogorodice, drugi dan Božića. U Mojkovcu obilježen dan opštine. U Crnoj Gori u ovoj godini neće doći do pada cijena proizvoda i usluga, ocijenio Mirza Mulešković, ekonomski analitičar. Povodom Dana Republike Srpske na trgu palih boraca narodno-oslobodilačkih ratova u Banja Luci položeni su vijenci. Na međunarodnom planu 2024. godinu obilježit će čak 70 izbora u 40 država. Pravoslavni vjernici slave sabor Presvete Bogorodice, drugi dan Božića. U hramovima i crkvama jutro su služene praznične liturgije. Drugi dan Božića u Srpskoj pravoslavnoj crkvi posvećen je saboru Presvete Bogorodice i sabiranju dobrih dijela i mirenju. Sveštenik Mirčeta Šljivančanin, govoreći za Srpsku radio televiziju, ističe da postoje mnogi praznici posvećeni Presvetoj Bogorodici, a ovaj jedinstveni se i danas zove danom sabora Presvete Bogorodice, onoj koja je dala najveće učešće u prazniku rođenja Hristovog. Drugi dan Božića u Srpskoj pravoslavnoj crkvi posvećen je saboru Presvete Bogorodice, a u narodnim vjerovanjima sabiranju dobrih djela i mirenju. Ovo praznovanje naziva se saborom, jer se tog dana sve sveštenstvo sa narodom okuplja da proslavi Bogomajku i zato što se saborno služi u njenu čast. Svima nam je jasno da je Božić rođenje Hristovo neodvojivo od praznovanja Presvete Bogorodice i upravo drugi dan Božića slavimo sabor Presvete Bogorodice, najveći njen praznik, možemo reći. A šta znači to sabor Presvete Bogorodice? Dakle, da svi saborno, svi zajednički veličamo Presvetu Bogorodicu kao onu preko koje je Sin Boži došao u ovaj svijet, koja mu je dala tijelo preko koje je uzeo ljudsku prirodu i zato je slava Presvete Bogorodice tako velika u crkvi i zato se ona tako puno svečano proslavlja ovim praznikom drugi dan Božića, sabora Presvete Bogorodice, ali ne samo to, nego imamo mnogo bogorodičnih praznika u toku godine, kao što je svim vjernicima to poznato. Drugi dan Božića provodi se svečano, u znaku solidarnosti, milosrđa, prijateljstva i sabiranju dobrih djela. Obilaze se kumovi, prijatelji i komšije, primaju gosti, a posvađani se u duhu rođenja Hristovog mire. Pa posvećani uvijek treba da se mire, a praznik rođenja Hristovoga nas naročito na to poziva, zato što je to praznik mira, zato što je Bog pokazao svoju ljubav prema nama, donio nam mir i saglasno tome svi oni koji hoće da žive po Bogu, koji vjeruju Isusa Hrista, koji se trude da uče od njega, naravno da jedna od stvari je da žive u miru i sa Bogom i sa bližnjima. To je bila neka i najkraća poruka Božića. Mir i sloga, ljubav i sa Bogom, ali i sa bližnjima. Mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije služio je na Božićni ponedjeljak, svetu službu Božiju u Cetinskom manastiru. On je čestitao praznik Sabora Presvete Bogorodice, naglasivši da je Sabor drugo ime za praznik i da je prirodno što je drugi dan Božića posvećen Presvetoj Bogorodici, jer ona je donijela na svijet Gospoda Isusa Hrista. Pravoslavni hrišćani juče su širom regiona proslavili najradosniji hrišćanski praznik, rođenje Hristovo, Božić. Božić se slavi u krugu porodice i traje 3 dana. Drugog dana Božića obilježava se sabor Presvete Bogorodice, dok je 3. dan posvećen arhiđakonu Stefanu. Najradosniji hrišćanski praznik Božić proslavljen je i u regionu. Na Kosovu i Metohiji pravoslavne vjernike posjetio je patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije, koji je na Badnje jutro služio liturgiju Svetog Jovana Zlatoustog. Najradosniji praznik za naš hrišćane, pogotovo za nas koji smo ostali ovdje da živimo. Prisustvo patrijarha Srpske pravoslavne crkve, to jest našeg patrijarha, znači da jednostavno je Kosovo i Metohija sveta srpska zemlja i da nas majka Srbija ne zaboravlja, niti će nas zaboraviti. Velika stvar, veliki doživljaj i prava podrška od našeg patrijarha za naš narod ovdje na Kosovu. Božić je proslavljen i u Makedoniji. Predsjednik vlade Sjeverne Makedonije, Dmitar Kovačevski, prisustvovao je Božićnoj liturgiji u Ohridu. Na site hrišćanski vernici sakam da im go čestitam golemi od praznik Hristovo rođenje Božić.
Сакам да им посакам љубов, среќа, здравје, да им посакам мир во нивните домови и како што христијаните се обединиле, во Витлеем на овој голем празник. За православне вернике у Загребу, Српско народно вијеће организовало је традиционални свечани пријем поводом прославе Божића по јулијанском календару, уз поруке мира, толеранције и међусобног уважавања. На пријему је присуствовао и премијер Хрватске Андреј Пленковић. Божић се прославио у веселју широм Србије, а ни ове године није изостала ни традиционална Божићна вожња у Чачку. Iza nas je jedna uspješna godina i fokus naše samouprave bio je u tome da poboljšavamo lokalnu infrastrukturu na selima i u gradu i čini mi se da smo u tome uspjeli, kazao je za Radio Televiziju Crne Gore predsjednik opštine Mojkovac Vesko Delić povodom obilježavanja dana opštine Mojkovac. 7. januar je datum kada opština Mojkovac obilježava svoj dan opštine. Međutim, zbog velikog praznika Božića, Mojkovac će danas upriličiti svečano slavlje povodom obilježavanja njihovog dana opštine. U lokalnoj upravi zadovoljni su postignutim između dva praznika i najavljuju nove projekte. Mislim da imamo čime da se pohvalimo. Za nama je jedna uspješna godina i fokus naše samouprave je bilo u tome da poboljšamo lokalnu infrastrukturu na selima i u gradu i čini mi se da smo u tome uspjeli. Potrošili smo negdje blizu 600 do 700 hiljada evra za lokalnu infrastrukturu. Malo su nas vremenski uslovi pri kraju godine onemogućili da odradimo ono što smo zaista planirali još da uradimo na tom polju, ali čim dozvole vremenski uslovi na proljeće nastavit ćemo sa tim radovima. Tako da mislim da tu možemo da se pohvalimo da smo odradili ulicu, dvosmjernu ulicu u užem gradskom jezgru koja je koštala oko nekih 200.000 evra. Počeli smo radove i odradili radove ka spomeniku na Bojnoj njivi od nekih 2 km asfaltnog puta. Tako da započeli smo putni pravac ka Prošćenskim žarima, ka Bjelopoljskoj opštini i ka crkvi kod Prošćenskih žari. Tako da ti radovi će biti nastavljeni na proljeće i vrijednost tih radova bit će oko nekih 700 do 800 hiljada eura. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić prisustvovao je danas svečanoj sjednici povodom dana opštine Mojkovac i tom prilikom se obratio prisutnima. Predsjednik Mandić je prije svega pozdravio sve prisutne i u ime Skupštine Crne Gore i svoje lično čestitao dan opštine Mojkovac, apostrofirajući da kao neko koje svoje djetinjstvo proveo u Mojkovcu, ovu svečanost doživljava i kao svoju. Predsjednik Skupštine je istakao da su nekada učili da je srednjovjekovno Brskovo koje je osnovao kralj Stefan Uroš Nemanjić i u kojem je kovan tadašnji novac bilo veće od Londona i da je upravo ta ideja o ekonomskoj važnosti ovog kraja temelj modernog Mojkovca, te da upravo on predstavlja snagu razvoja Crne Gore. Dodao je da će Mojkovčani donijeti odluku o ponovnom otvaranju rudnika koji bi činio novu budućnost ovog grada. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić istakao je da su pravosuđu potrebni krupni rezovi. Mandić je za Radio Crne Gore nakon proslave dana opštine Mojkovac kazao da je uvjeren da će biti izabran vrhovni državni tužilac. Na pitanje kako komentariše da ni nakon 4 mjeseca otkrivanja tunela ispod Višeg suda nije napravljen popis i još se ne zna šta je sve nestalo, Mandić je rekao da nije nikakva tajna da je naše pravosuđe ukupno u jednoj velikoj krizi, da je izgubljeno povjerenje i da se mora mnogo toga uraditi da bi se vratilo povjerenje naroda, jer narod ima potrebu da u sudovima traži pravdu. Odgovarajući na naše pitanje o zahtjevima za rekonstrukciju vlade i kada se očekuje ulazak koalicije za budućnost Crne Gore u vladu, Mandić je rekao kako smatra da sve ono što se dešavalo u prethodnom periodu svjedoči o tome da parlament radi svoj posao, a vlada radi svoj posao. U dobroj atmosferi, ne rušeći bilo šta, nego pokušavajući da izgradimo još bolji sistem i da vlada ima što je moguće širu podršku i da ima u svom sastavu i one ljude koji bi mogli značajno da doprinesu njenom radu, to ćemo postići, kazao je Mandić. U Crnoj Gori u ovoj godini neće doći do pada cijena proizvoda i usluga, ocijenio je ekonomski analitičar Mirza Mulešković i dodao da bi vlada trebalo da usvoji mjere za borbu protiv inflacije kojih nema u ovogodišnjem budžetu. U posljednjem mjesecu prošle godine, ako bi gledali kumulativno 2 godine, cijene su u globalu rasle 25%, dok su cijene hrana i pića rasle 50%, rekao je Mulešković u intervjuu agenciji Mina Biznis. Za razliku od svih zemalja u regionu i Evropskoj uniji,
U posljednje dvije godine Crna Gora nije imala pakete pomoći u borbi protiv inflacije i nismo imali bilo kakve mjere osim akcija koje su trajale po par mjeseci kao što je stop inflaciji da bi se suzbila inflacija i taj cijene električne energije nisu rasli. To je bila jedina mjera koja je negdje pozitivno uticala da ne dođe do još većeg rasta cijena, jer da je bilo, da je došlo do rasta i to i cijene električne energije, inflacija bi bila mnogo veća. Ono što su međunarodni trendovi jeste da dolazi do stabilizacije cijena i to je negdje nešto što nas raduje i što bi trebali da očekujemo, ali moramo da budemo veoma svjesni. Neće doći do pada cijena i moramo da se naviknemo na neku novu realnost. Na međunarodnom planu 2024. godinu obilježit će čak 70 izbora u 40 država, a neki od njih, poput predsjedničkih u Sjedinjenim Američkim Državama i Rusiji i onih u Evropskoj uniji. Da li bi ti izbori mogli da odrede buduće geopolitičke trendove, trasiraju odnose među vodećim svjetskim silama, pa i da imaju značajnu refleksiju kada je riječ o regionu, a posebno na Srbiju i Crnu Goru, razgovarali smo sa političkim analitičarima. U 2024. godini gotovo pola svjetskog stanovništva će na izbore, dok kod predsjedničkih izbora u Rusiji, koji će se održati 17. marta ove godine, nema mnogo nepoznanica, jer se očekuje da će Vladimir Putin osvojiti još jedan šestogodišnji mandat, naši sagovornici se slažu da će rezultati glasanja za šefa Bijele kuće i novi saziv institucije Europske unije biti, kako stvari stoje, mnogo neizvjesniji. Politički analitičar Srđan Vukadinović ističe da je aktuelni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden izgubio podršku u onim sredinama gdje tradicionalno pobjeđuju demokrate, upravo zbog naglašene ratne retorike što nije popularno među biračima u Americi. Pa nesumnjivo da će tu biti dva kandidata, bivši predsjednik Trump i sadašnji Biden, koji je zapravo počeo sve ove ratove. To je jedna bitna razlika između ta dva kandidata. Za vrijeme Donalda Trumpa i njegove petogodišnje vladavine ni jedan svjetski rat nije otpočeo, nije započeo. Naprotiv, neke je završio. Za vrijeme Bidena vidimo jedan sunovrat svijeta u toj ratovoj kataklizmi od Ukrajine preko posaharske Afrike do sada Gaze, koja će po svojoj prilici najveća kulminacija tih ratnih sukoba biti. I naravno da Donald Trump u sve te njegove marketinško reality sposobnosti koje on pokazuje i koje možda na neki prvi pogled izgledaju neprihvatljive za jednog predsjednika ili takve velike sile, jednostavno da on nije po volji nekih lobija, prije svega ratnog lobija, prije svega te duboke države. U Evropskoj uniji od 6. do 9. juna birat će se novi sastav Evropskog parlamenta. Bira se 720 poslanika iz 27 zemalja, a izbornoj godini u Evropskoj uniji prethodilo je jačanje desničarskih partija koje u mnogim evropskim državama ostvaruju sve bolje rezultate na izborima, a u mnogim čine i sastavni dio izvršne vlasti, ocjenjuje politički analitičar Bojan Panaotović. Evo pogledajte, u Holandiji je desnica recimo pobedila, u Slovačkoj premijer Fico ne želi da pruža vojnu pomoć Ukrajini, ne zbog animoziteta ili mržnje prema Ukrajini, već zato što smatra da to produbljuje rat u Evropi i da šteti Slovačkoj. Rast desnice, po mom skromnom sudu, neće otežati mirovnim procesima na Balkanu, naprotiv, može u određenom smislu da donese i neke pozitivne promjene. Kada su izbori za Europski parlament u pitanju, nema pretjeranog interesovanja kod Evropljana, kaže Srđan Vukadinović. Konzervativne snage jačaju prije svega zbog odnosa Evropske unije prema sukobu u Ukrajini, ali i zbog ekonomske recesije. Velika debata će se, kaže Vukadinović, voditi oko budućeg proširenja Evropske unije. Po svojoj prilici dobijaju pristupne pregovore zemlje koje su čak gore nego što su bile Bugarska i Rumunija kada su primane, a dobro znamo da Bugarska i Rumunija nikako nisu nikakve kriterije ispunjavale da bi bile primljene u Evropsku uniju. Zapravo primanje ovih zemalja pokazuje slabost Evropske unije, da ona neki strah koji ima od nekih velikih zemalja, nekih značajnih zemalja koji se sada pozicioniraju u tom novom svjetskom poretku, jednostavno zbog tog straha pokušava brže bolje da bude što brojnija, mada ta brojnost ne znači ništa. U Evropi se također ove godine održavaju izbori u Velikoj Britaniji, Portugaliji, Belgiji, Hrvatskoj, Rumuniji, Sjevernoj Makedoniji i Bosni i Hercegovini.
U Ukrajini na proljeće ističe mandat predsjednika Vladimira Zelenskog, ali i ukrajinski ustav zabranjuje izbore u vrijeme rata, pa bi njegov mandat mogao biti produžen. Također, kako je najavljeno, na izborima za predsjednika Rusije po prvi put će glasati i građani ukrajinskih teritorija pod ruskom kontrolom. Povodom Dana Republike Srpske na Trgu palih boraca narodno-oslobodilačkih ratova u Banja Luci položeni su vijenci. Odata je i počast palim borcima Vojske Republike Srpske na groblju Sveti Pantelija u Banja Luci. Položeni su i vijenci na spomen kosturnici na gradskom groblju u Banja Luci. Vijence na groblju Sveti Pantelija i spomeniku borcima Nora položili su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović, predsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić, kao i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Nizom manifestacija počelo je obilježavanje 9. januara Dana Republike Srpske. Položeni su vijenci palim borcima kao i na spomen kosturnici na gradskom groblju u Banja Luci. Republika Srpska je pokazala da je zajednica ljubavi i solidarnosti, kazao je nakon polaganja vijenaca predsjednik Milorad Dodik. Počinje obilježavanje Dana Republike. Dan Republike Srpske danas obilježavamo, a bolji, jači, sigurniji, politički, stabilniji, institucionalno sređeni. Dodik je istakao da danas Republika Srpska pokazuje sposobnost da može da upravlja i da može da egzistira u otežanim okolnostima u kojima se, kako je kazao, vodi hibridni rat protiv Srpske od strane pojedinih zapadnih zemalja. Taj rat podrazumijeva specifične mjere koje možemo da svjedočimo posljednjih mjeseci i dana. U svakom slučaju, mi smo veoma odlučni da očuvamo stabilnost i mir, da kroz poštivanje Ustava Bosne i Hercegovine i Ustava Republike Srpske očuvamo ono što je tekovina prije svega mirovnog procesa koji se završio u Dejtonu i koji je podario politički sistem u Bosni i Hercegovini koji podrazumijevao visoku samostalnost i autonomiju Republike Srpske. I to je ono što mi hoćemo i što čemu težimo. Dan Republike Srpske je praznik mira i slobode, poručila je i srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović. Navela je da žele mirnu i stabilnu Srpsku. Zahvalno svima onima koji su dali doprinos u razvoju Republike, bilo da je riječ o ljudima koji su učestvovali u odbrambeno-otadžbinskom ratu ili onima koji su prošli kroz različite političke procese donosili odluke koje su uvijek bile i teške, uvijek bile pod pritiskom, ali evo, istrajali smo sve ovo vrijeme i istrajat ćemo u budućnosti. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je danas za Srbije Srpska je njihov branik i vječna kategorija čiji će se rođendan 9. januar uvijek slaviti. Višković je rekao da se ne može osporavati datum nečijeg rođenja i poručio svima koji napadaju Republiku Srpsku da je to odraz njihove nemoći. Povodom Dana Republike Srpske održava se i svečana akademija u sportskoj dvorani Borik, a prisustvuju zvanice iz javnog, društvenog i političkog života Srpske, Bosne i Hercegovine, Srbije i ambasadori pojedinih zemalja. Centralni događaj u okviru obilježavanja Dana Republike Srpske bit će svečani defile koji će biti održan sutra na Trgu Krajine u Banja Luci. Proslava Dana Republike Srpske bit će obilježena i u ostalim lokalnim zajednicama. Republika Srpska nastala je 9. januara 1992. godine pod prvobitnim nazivom Srpska Republika Bosna i Hercegovina. Osnovali su je srpski poslanici u tadašnjoj Skupštini Bosne i Hercegovine nakon što su preglasani po ključnim pitanjima o opstanku tadašnje Jugoslavije. Predsjednik Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je danas da će SNS tražiti mandat za formiranje vlade Srbije i da, iako će imati većinu u Skupštini Srbije, ovu stranku čekaju razgovori sa eventualnim koalicionim partnerima, prije svega Savezom vojvođanskih Mađara, Bošnjačkim strankama i Socijalističkom partijom Srbije. Govoreći o rokovima za formiranje institucija poslije izbora, rekao je da kada Republička izborna komisija proglasi da su okončani izbori i da više nema prigovora, teče rok od 30 dana za konstituisanje Narodne skupštine. Mislim da ćemo ići sa jednim konceptom opet inkluzivnog pristupa, odnosno da pozovemo pre svega Savez vojvođanskih Mađara, Bošnjačke stranke, da razgovaramo i sa Socijalističkom partijom Srbije, da vidimo, možda još sa nekim drugima, da vidimo ko deli
iste vrednosti, ista ali mišljenja. Ali ćete prvo razgovarati sa starim partnerima, što sigurno da, sigurno da. Pa pre svega sa Savezom vojvođanskih Mađara sa njima i u Republici, odnosno Republičkom, i u pokreni svakako. Uh-huh. Iako i u pokrenjskoj skupštini imamo sami većinu, gotovo je sigurna, izvesna koalicija sa Savezom vojvođanskih Mađara i na državnom i na regionalnom, odnosno pokrenjskom nivou, ali ponovno razgovarat ćemo i sa bošnjačkim strankama vezano za Republičku skupštinu, sa Socijalističkom partijom, odnosno strankom oko SPS-a i ne isključuje možda neke druge. U Gazi i Ukrajini nema mira. Rusija je jutros pokrenula veliki raketni napad na nekoliko ukrajinskih regiona. Eksplozije su odjeknule u cijeloj zemlji, a na snazi je upozorenje na vazdušnu opasnost. Izraelska vojska je saopštila da je tokom noći izvela najmanje 30 vazdušnih napada na lokacije Hezbolaha u Libanu. Ministar odbrane Izraela Joav Galant kaže da se vojska Izraela ne plaši rata protiv Hezbolaha i upozorava da bi situacija iz Gaze mogla da se ponovi i u Bejrutu. Republikanci i demokrate se dogovorile oko budžeta. Slijede vijesti iz svijeta. Vazduhoplovstvo Ukrajine poslalo je naredbu stanovnicima Kijeva da se upute u skloništa uz obavještenje da je prestonica pod prijetnjom balističkih raketa. Navedeno je da je Rusija podigla 11 strateških bombardera sa kojih može da lansira krstareće rakete. Eksplozije su odjeknule u Krivom rogu, Zaporožju, Dnjepru, Odesi, Harkovskoj i u Žitomirskoj oblasti u Ukrajini. Prethodno su ukrajinski vojni zvaničnici saopštili da je Rusija jutros pokrenula veliki raketni napad na nekoliko ukrajinskih regiona. U cijeloj zemlji na snazi je upozorenje na vazdušnu opasnost. S druge strane, Moskva tvrdi da je sistem PVO presreo ukrajinsku raketu S-200 iznad Belgorodske oblasti, koja je pretvorena za gađanje kopnenih ciljeva, saopštilo je Ministarstvo odbrane. Raketa je presretnuta u 7 sati po moskovskom vremenu. Ministar odbrane Izraela Joav Galant kaže da se izraelska vojska ne plaši rata sa Hezbolahom u Libanu i upozorava da situacija iz Gaze može da se ponovi i u Bejrutu. Nakon početka sukoba Hamasa i IDF-a, kako piše Times of Israel, Hezbolah je skoro svakodnevno učestvovao u sukobima sa izraelskom vojskom u pograničnoj zoni između Libana i Izraela. Izraelska vojska je saopštila da je tokom vazdušnih udara u Khan Yunisu prethodne noći pogodila 30 značajnih lokacija Hamasa. Mete su, kako navodi IDF, bile podzemni prolazi, skladišta oružja i druga infrastruktura. U napadima Izraela na Gazu u posljednja 24 sata ubijeno je 73 Palestinca, a 99 ih je ranjeno, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. 8 ljudi ubijeno je u izraelskom vazdušnom napadu u blizini Deir el-Balaha. Lideri u američkom kongresu saopštili su da su postigli dogovor o potrošnji za tekuću fiskalnu godinu, koji bi mogao da pomogne da se izbjegne djelimična obustava rada institucija Sjedinjenih američkih država kasnije ovog mjeseca. Sporazum kojim su učinjeni ustupci republikancima uglavnom se odnosi na smanjenje potrošnje za odbrambene programe, prenosi AP. Ovo je najpovoljniji sporazum o budžetu koji su republikanci postigli za više od deceniju, naveo je predsjedavajući predstavničkog doma republikanac Michael Johnson. Američki predsjednik Joseph Biden poručio je da dogovor pomjera SAD korak bliže ka sprečavanju nepotrebne obustave rada institucija i zaštiti nacionalnih prioriteta. Sporazumom su donekle gurnuti u stranu pregovori kako bi se obezbijedili dodatni resursi za Izrael i Ukrajinu, kao i novac za kontrolu granica. U nastavku slijede najaktuelnije vijesti iz svijeta kulture. Drugi dan Božića u Podgorici obilježio je božićni koncert u kripti Sabornog hrama Hristovog Vaskrsenja. Koncert je tradicionalno priredio hramovni hor Svetog apostola i evanđeliste Marka. Gosti ovog svečanog koncerta su hor Svetog novomučenika Stanka iz Nikšića. Tokom koncerta horovi su izvodili božićne duhovne i svjetovne pjesme u slavu rođestva Gospoda Isusa Hrista, kao i kompozicije Veličkovića, Mokranjca, Tajčevića, Bajića, te Stankovića, Ilića i Stojanovića. Podgoričanka Lara Dlabač ima 12 godina i već je objavljenu knjigu na engleskom jeziku. Učenica je osnovne škole Štampar Makarije, a roman Crimson Reckoning napisala je za svega nekoliko mjeseci, a njena nastavnica engleskog jezika, profesorica Olivia Drinčić, istakla je da je Lara ostvarila svoj san, ali i pomjerila granice u stvaralaštvu djece tog uzrasta.
Crimson Reckoning nije Larino prvo djelo na engleskom jeziku. Ranije je pisala priče i pjesme, ali ih nije objavljivala. Knjiga je o vampirici koja se pridružuje klanu boraca protiv vampira kako bi pokušala da ispravi svoje greške iz prošlosti. Pisala sam na engleskom jer mi je bilo lakše da se izrazim nego na crnogorskom jeziku. Počela sam da pišem u junu, a knjigu sam završila u septembru uz nekoliko pauza u pisanju, kazala je Dlabač za portal radiotelevizije Crne Gore. Inicijativu da se knjiga objavi pokrenula je upravo Larina razredna Olivija Drinčić, a koju izdavalaštvo je imala pomoć od porodice. Promovisana je u osnovnoj školi Štampar Makarije 20. decembra uz prisustvo većeg broja gostiju i učenika. Rock pjevač Miroslav Živanović, poznat kao frontman beogradskog benda Alisa, danas je preminuo posle duge i teške bolesti, saopštilo je Udruženje muzičara džeza, zabavne i rock muzike Srbije. Sa velikom tugom vas obavještavamo da je danas preminuo lider benda Alisa, Miroslav Živanović Pile, saučešće porodici. Objavljeno je na Facebook stranici ovog udruženja. Prvu vijest o smrti objavio je originalni član ovog rock sastava, bubnjar Predrag Peđa Cvetković. Hladan vazduh sa sjevera i zapada se proširio na veći dio Balkana. Slabe snježne padavine šire se Balkanom, a samo su na području Grčke i Turske zadržale relativno toplo vrijeme, ponegdje sa kišom. U većini predjela dnevna temperatura oko nule ili malo niža, a na jugu i jugoistoku oko 15 stepeni. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve za večeras. Hvala što nas gledate. Prijatno večer.